Put oslobođenja, put povjerenja. Iz SDP-a su poručili da su zaprepašteni novom količinom laži i obmana iz kuhinje SDA i posrnulog lidera Bakira Izetbegovića. Dodaju da nemaju dilema o poštivanju odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o danu Republike Srpske, te podsjećaju Izetbegovića i SDA da su njihovi zastupnici u Skupštini Republike Srpske i Vijeću naroda podržali proslavu Dana entiteta tako što su glasali za budžet u kojem su sredstva predviđena za njegovo obilježavanje. Ne žele, kažu, učestvovati u predizbornim trikovima SDA, te pozivaju Izetbegovića da, ako želi tražiti ocjenu ustavnosti zakona o Danu Republike Srpske, to učini sam, a ne da se krije iza kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske. I u SDA su zaprepašteni činjenicom da SDP podržava obilježavanje Dana Republike Srpske. Tvrde da nije moguće drugačije tumačiti to što se delegat SDP-a u Vijeću naroda Republike Srpske, Enes Suljkanović, odbio pridružiti podnošenju apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine sa zahtjevom da se van snage stavi najnoviji zakon o praznicima u Republici Srpskoj. Postupak Suljkanovića bacio je više svjetla na nedavni tajni sastanak Nikšića i Dodika u Banjoj Luci i sve upućuje da je Suljkanovićev potez posljedica dogovora između SDP-a i SNSD-a, poručuju iz SDA.